stadiona prate Rugetu od ishoda ove utakmice između Austrije i Jugoslavije i one koja istovremeno počinje u Kopenhagenu između Danske i Sjeverne Irske, zavisi rasplet u vrhu četvrte grupe u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope iduće godine u Švedskoj. Jugoslavija ima 12 bodova i 7 utakmica, dakle bod više od Danske i gol razliku 22:4, znači plus 18, što bi u slučaju i nerešenog rezultata ovdje na Prateru omogućilo našim fudbalerima da osvoje prvo mjesto i kvalifikuju se za završnicu prvenstva Evrope. Pred sobom večeras će imati tim Austrije, koji je na početku kvalifikacija doživio fudbalski šok porazom od Farskih ostrva, čime je Austrija bila dovedena u situaciju da u grupi igra, rekao bih, samo epizodnu ulogu, jer od tog šoka Austrijanci se nisu oporavili ni do današnjeg dana. Nedavno su na ovom istom stadionu poraženi od Danske sa visokih 3:0, što je omogućilo Dancima da u korak sve do same završnice kvalifikacija prate Jugoslaviju. Večeras Jugoslavija je favorit bez obzira što igra na Prateru, iako je ovo tim i sa novim imenima u odnosu na onaj koji je odigrao najveći dio kvalifikacija, možda manje zvučan, dovoljno je jak da izvuče ovaj veliki teret u posljednjem meču kvalifikacija. Intonirane su himne, vidite sudijsku trojku iz Italije. Glavni sudija je Pietro Telia, pomoćnici Baldas i Rosika. Ovo je peti susret koji Telia sudi jugoslovenskoj reprezentaciji. Sudio je dva puta mladoj selekciji u Simferopolju u finalu prvenstva Evrope. Zatim sudio je Jugoslavija i Engleska mlade reprezentacije u Zemunu, bilo je 1-5. Sudio je prijateljsku utakmicu u Brazilu u Joao Pešoji, Brazil-Jugoslavija. Sudio je prijateljsku utakmicu pred svjetsko prvenstvo prošle godine, kada je naša reprezentacija trebala da ide u Italiju, Jugoslavija-Španija. Evo sastava Austrije. 1 Knaller, 2 Garger, debitant, 3 Kobler, 4
Lajner. 5 Gager. 6 Cak. Povratnik u reprezentaciju koji mnogo znači u odbrani. 7 najopasniji Ogriz. 8 Artner, igrač sredine terena. 9 Herzog. 10 Steger i 11 Westerhaler. Trener Dietmar Constantini. Ovo mu je druga utakmica da Dietmar Constantini vodi Austriju, jer zbog neuspjeha prethodni selektor je bio smijenjen. Austrijanci su krenuli sa centra. Naš tim po brojevima još jednom. Broj 1 Omerović, broj 2 Vujačić, broj 3 Milanić, 4 Novak, 5 Hadžibegić, 6 Jokanović, 7 Lukić, 8 Savićević, 9 Pančev, 10 Baždarević i 11 Siniša Mihajlović. Rezerve su golman Leković, zatim Brnović, Najdoski i Mijatović. Prvi napad naše reprezentacije. 11.000 gledalaca, među kojima domaćini su pretpostavili, evo vidite još jednom naš tim, 1 Omerović, 2 Vujačić, 3 Milanić, 4 Novak, 5 Hadžibegić, 6 Jokanović, 7 Lukić, 8 Savićević, 9 Pančev, 10 Baždarević, 11 Mihajlović. Austrijanci su dosta kasno izbacili sastav našeg tima, zato što je Osim u posljednji čas izvršio neke izmjene, ostavio je Najdoskom da se sam odluči može li da odigra u punom tempu ovu utakmicu, jer Osim je tražio spremne, ili je povreda ipak takve prirode da Najdoski neće moći da izdrži sav taj napor. Međutim, veliki borac je bio izuzetno korektan, rekao je selektoru da može, međutim, da bi bila otklonjena svaka sumnja, ipak neka počnu utakmicu zdravi igrači. Treba reći da su Austrijanci u štampi imali različit pristup ovom susretu. Pravljena je pomalo neugodna atmosfera, međutim ipak ne onakva kako se očekivalo. Što se tiče navijanja, ovdje je počelo burno, ali zahvaljujući našim radnicima Jugoslovenima na privremenom radu u Austriji i Njemačkoj, koji su došli da bodre ovaj jugoslovenski tim. Austrijski fudbalski savez zabranio je unošenje transparenata, tako da na prateru nema ništa ispisano. I inače, veliko je obezbeđenje, tako da do sada bar nije bilo nikakvog ispada, nikakvog incidenta. Mihajlović. Prekršaj na Mihajloviću. To će biti prvi žuti karton dodeljen Westerhaleru. Elija je pedantan, ne propušta ovakve prilike da kazni. On je inače u prvenstvu Italije vodio 169 prvenstvenih utakmica, bar do ove sezone. Isključio je 28 igrača. To znači da ne dozvoljava nedisciplinovanu igru. I kad govorimo o tome, vrlo lako svira 11 terce, dosudio je čak 40 penala. Zaustavljen je i ovaj napad Austrijanaca. Vujačić. I Siniša Mihajlović je bio u situaciji da vraća loptu nazad. Naši
igraju oprezno u odbrani. Baždarević i Siniša Mihajlović. Siniša Mihajlović nije uspio da kontroliše ovu loptu. Bilo je igranja rukom, to je slobodan udarac u korist austrijske reprezentacije. U sedmom minutu kod rezultata 0-0. Stadion Prater u Beču ima kapacitet 55.000 gledalaca. Večeras je prisutno samo oko 11.000. Interesovanje za igru austrijske reprezentacije sasvim opalo zbog lošeg plasmana u grupi. Međutim, utakmica izuzetno značajna za jugoslovenski tim, odnosno i za dansku reprezentaciju. Ništa, slabo je to uradio Herzog. I prilika za kontranapad. Savićević. Ponovo sada Herzog ispravio prethodnu grešku. Novi pritisak Austrijanaca. Tamo Ogriz nije uspio da kontroliše loptu. Savićević. Savićević je htio brzo da odigra, pa je onda uputio loptu u prazno gdje su bili Austrijanci. Artner. Siniša Mihajlović. Pratio ga je Vestel Haller, koji je izuzetno brz. Savićević. Baždarević. Hadži Begić. Vujačić. Hadži Begić. Sada je i zvanični spiker na stadionu obavijestio gledaoce da se ne smije razvijati ni jedna zastava. Naravno, veliki broj gledalaca je zviždukom izrazio svoje nezadovoljstvo zbog takve odluke. Svejedno, ovim gromoglasnim navijanjem jugoslovenska reprezentacija ima pravu podršku. U današnjem Kuriru na sportskoj strani pojavila se jedna informacija koja je tako intonirana da je Austrija 89. godine odigrala posljednju utakmicu u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, sada već protiv bivše reprezentacije istočne Njemačke, i da je to bila posljednja utakmica istočnih Njemaca, a naglašava list da je ovo isto posljednja utakmica u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope koju Austrijanci igraju sa Jugoslavijom. Ja rekao bih, jedna samo pakosna asocijacija. Jedan brzi napad Austrijanaca, međutim, vidjeli ste sami, sve je bilo dobro blokirano. Bester Haller. I to će biti lopta za naše fudbalere. Uglavnom, manevarska borba više između dva kaznena prostora. I ono koliko se moglo od Osima čuti, zadatak koji je dao Pančevu i Lukiću, dvojici opasnih napadača, da malo razvlače odbranu Austrijanaca, da tako kažem, da je malo šire. Za sada to u taktičkom pogledu ne uspjeva. Ogriz je fauliran i za Vujačića će to biti žuti karton. Pet godina sa vama
Robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Vujačić je zbog ovog prekršaja dobio žuti karton. Vujačić je inače prije 8 godina, tačnije 29. novembra 83. godine igrao ovdje u Beču, ali za ekipu Obilića iz Beograda bili su gosti kluba Jugoslovena u Beču. Spavao je privatno kod naših radnika, a sada kaže da mu je posebna čast što je došao po drugi put u Beč i igra za jugoslovensku reprezentaciju, a naši reprezentativci smješteni su bili u luksuznom hotelu. U dosadašnjem toku igre, a protiče evo već 11. minut u prvom poluvremenu, Austrija-Jugoslavija 0-0, ima dosta prekida, lopta je to van igrališta, sasvim razumljivo, naša reprezentacija igra veoma značajnu utakmicu, a Austrijanci na neki način žele da se rehabilituju ne samo zbog poraza od Danske na ovom istom stadionu, već zbog slabih igara u dosadašnjem toku kvalifikacija za prvenstvo Evrope. Siniša Mihajlović se vraća sasvim nazad da pomogne odbrani, to je igra po cijelom terenu. Vrlo neugodan start na našem centarforu Darku Pančevu. Znaju da je Pančev opasan strijelac, on je dao Austriji 3 gola u Beogradu kada je Jugoslavija pobjedila sa 4-1, a veliki publicitet je dobio u štampi jer je Pančev i u Skoplju na utakmici sa selekcijom sportskih novinara Makedonije postigao 3 gola, tako da prva kopačka Evrope predstavlja strah i trepet. To je velika udaljenost, gotovo 30 metara od golmana Knalera. 13. minut prvog poluvremena, Austrija-Jugoslavija 0-0. U igru se vratio Ogris. I novi pritisak naših reprezentativaca. Inače, ovo je po redu u 18. susret između austrijske i jugoslovenske reprezentacije. Jugoslavija je pobjedila 7 puta, doživjela 6 poraza, 4 remija, gol razlika 38-37, a posljednji put ovdje na Prateru Austrija i Jugoslavija igrali su prije 27 godina. Baš Darević. Dvije desetke kod Austrijanaca Šteger. U reprezentaciji Jugoslavije Baš Darević. Prekršaj Štegera. Slobodan udarac za Sinišu Mihajlovića. Još jedan prekršaj, još jedan slobodan udarac. Austrijanci igraju u ovim trenucima oštro.
kod lopte Baždarević i Dejan Savićević. To je udaljenost dobra za Dejana Savićevića. Ovo je Novak, žali se na udarac u butinu lijeve noge. Vujačić, Siniša Mihajlović. Hadži Begić. Evo vidite, pročiče 16. minut prvog poluvremena. Golova nema. Vujačić. Mihajlović, Vujačić. Sada je prekršaj napravio dugokosi Arter. Pietro Dielija pokazuje da nije to prekršaj za žuti karton, ali Austrijanci su do sada napravili bezbroj prekršaja i ako budu ovako nastavili, neće biti ugodno našim reprezentativcima. Vidite doktora Galetića i fizioterapeuta Aranđelovića koji ukazuju pomoć našem reprezentativcu. Dielija smatra da je to više neoprezna igra nego namjerna, pa se zato i ne hvata žutog kartona. U svakom slučaju, Dielija će sigurno igru čvrsto držati u rukama. Prema tome ne treba strahovati zbog pristrasnog suđenja, naprotiv. Vođstvo naše reprezentacije kaže da je to sudija u koga treba imati povjerenje. Ovdje je pored mene i kolega Saša Vugdalić, naš kolega novinar, inače i savezni fudbalski sudija, i da čujemo njegovo mišljenje o dosadašnjem toku igre, odnosno o igri reprezentacije Austrije koja se razlikuje u odnosu na neke prethodne utakmice. Prije svega dobroveče, pa ja bih rekao to da su jedni i drugi počeli izuzetno oprezno. Druga stvar je što je domaći selektor Santini, mladi, neiskusan trener, i on je udario jednu kontru, ako može tako da kažem, Ivici Osimu. Naime, igra istu taktiku kao i Jugoslavija, dakle igra 3-5-2, u sredini ima 5 veznih igrača, a u špicu 2 kao i mi. Međutim, ja bih rekao da se, evo ima... Da ispratimo ovu akciju, 1-0, gol, 1-0 Lukić! Evo. 18 minuta igre u prvom poluvremenu. Golom Lukića Jugoslavija vodi sa 1-0 i konačno jedan uspješno izveden kontranapad. Savićević je uputio loptu, Austrijanci su mislili da je Lukić u offside poziciji, međutim sve je bilo čisto, lopta je završila iza golmana Knalera. Mogu da kažem da je Ivica Osim utakmicu upravo tražio ovo što se sada desilo, da vezni igrači daju dubinske lopte na Pančeva i Lukića, koji su isto u prvi 20 minuta odigrali izuzetno skupa i oni nisu širili što Ivica Osim tražio od njih igru, nego su igrali jedan bliže drugom. Evo prva takva akcija, dubinska lopta između dva centrafa koji su izuzetno spori igrači i rezultirao 1-0. Mislim da će ovaj gol dati elana našim momcima i da s ovim austrijskim stacijama psihički može pasti. Hvala Zašu.
sada, kako bi se reklo, jednostavno lakše se diše. Novi napad naše reprezentacije. Savićević. Novak. Baždarević. Austrijanci su načeti, oni naravno igraju da brane čast svoga fudbala koji je u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope poljuljan, ali treba reći da su Austrijanci bili učesnici svjetskog prvenstva u Italiji, pa prema tome radi se o jednom timu koji je trenutno pao u formi. Ako je već tako, onda i večeras neka tako i ostane. Danci su ih nedavno savladali sa 3-0, zašto to ne bi mogao da postigne i naš tim? Savićević bori se kao lav, do sada je Dejan puno pretrčao, majstorski dijeli lopte, na pravi način je uposlio i Lukića prilikom pogotka. Pančev. Jugoslavija vodi 1-0. Steger. Omerović istrčao. U kaznenom prostoru se našao i Lajner. Biće to udarac sa ugla za austrijsku reprezentaciju. Dobra intervencija Omerovića, sada Austrijanci u prilici da vrate loptu u kasneni prostor. Kaži Begić. Artner. Gager. Golman Knaller je inače član Bečke Admire. Ovo mu je drugi nastup u reprezentaciji Austrije. Kogler. Baždarević. Novak na desnoj strani. Lukić, potom tamo je sada utrčao Savićević. Savićević! Ali majstora futbala su morala dvojica da ga zaustave. Tamo Siniša Mihajlović. U kaznenom prostoru je bio i Pančev. Dobra igra naše reprezentacije. Jasno je da je kvalitet na strani našeg tima. I potpuno zasluženo vođstvo od 1-0. Lukić. Novak. Vujačić, zatim Baždarević. Naša reprezentacija igra mirno. Može se reći da je to jedno
iskustvo. Austrijanci koji su u početku pokušali da napadaju kao osice, međutim brzo su se primirili. Jedna dobra kontrola sredine terena. Savićević koji je do sada među najistaknutijim na terenu, majstorski se oslobađa driblingom. Mihajlović. Kontra napada Austrijanaca. Nema ih međutim mnogo na našoj polovini, trojica samo. Ovo je bio prekršaj napravljen na Gageru, koji je debitant u austrijskoj reprezentaciji. Baždarević. Hadži Begić. Lajner. Savićević. Vidite Savićevića koji je izuzetno raspoložen. Njegov jeste zadatak da distribuira lopte. On to majstorski radi. Mogu da primijetim čak kod kolega komentatora iz austrijske televizije nailazi na oduševljenje. Ovdje je do mene u kabini bivši selektor austrijske reprezentacije Hickelsberger, koji je sada u ulozi komentatora austrijske televizije, i čujem i njega kako pominje igru Savićevića. To znači da Dejan zaista pravi majstorije. Savićević. Sa brojem 10 kod Austrijanaca bio je Šteger. Tak. Sada tamo i centar for austrijske reprezentacije. Mihajlović. Ni Westerhaler, ni Herzog nisu se snašli u završnici ove akcije. Novi pritisak Austrijanaca, Artner, potom Cak. Protiče 28. minut igre u prvom poluvremenu. Jugoslavija na prateru u Beču vodi protiv Austrije sa 1-0. Strijelac Lukić. Baždarević. Vujačić. Hadži Begić. I golman Omerović. Hadži Begić, Vujačić, Mihajlović, faulirao ga je Artner, Mihajlović je česta meta austrijskih igrača. Mihajlović.
Ogris. Do sada u ovih pola sata nezapažen. Ogris je inače najopasniji austrijski igrač, međutim nije imao prilike u ovom periodu igre da dođe do izražaja. Herzog, Ogris. Bila je to prejaka lopta za Štegera. Štegeru je inače ovo 16. utakmica za reprezentaciju Austrije. Puna koncentracija u igri naše reprezentacije, smireno se igra. Tražen je Pančev u napadu. Baždarević, Savićević, Baždarević. Odlično se Baždarević oslobodio. Lukić na desnoj strani, ofsajd pozicija. Artner. Artner. I Lukić je već kod lopte, iako je malo čas odbio prema austrijskoj polovini. Mihajlović. Ipak je to prebrza lopta, niko od naših igrača nije potrčao, tamo su bili i Pančevi, Savićević, ali svejedno to je bila toliko jako upućena lopta da je prije došla do austrijskih igrača. Hadžibegić. Hadžibegić. Lukić. Hadžibegić. I sada prekršaj na Hadžibegiću. Šteger. Prekršaj napravio Šteger. Robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Vidite, Dijelija nije dao žuti karton, ali pokazuje da se malo austrijski igrači primire. Jer na momente igraju oštro i to je upravo na granici prekršaja kada se može dodijeliti i žuti karton. Selektor Austrijanaca Dietmar Konstantini, koji po drugi put, a on kaže i posljednji put, vodi reprezentaciju Austrije. Što se tiče igre Jugoslavije, Konstantini kaže da je svjestan snage Jugoslovena i njihove mašte, fudbalske mašte u igri, ali od svojih igrača traži maksimalno da igraju i da ostvare što bolji utisak. Inače, u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope do sada su nam sudili jedan put Englezi, jedan puta Turci, jednom Holanđani, jednom Grci, dva puta Njemci i jednom Francuzi.
35. minut prvog poluvremena. U Beču Jugoslavija vodi protiv Austrije sa 1-0 golom Lukića. Inače, ukupno Austrijanci igraju svoj 531. meč u međunarodnoj konkurenciji. Do sada su te utakmice odigrali sa 42 zemlje. Kao što znate, utakmica u Beogradu između Jugoslavije i Austrije bila je 500. utakmica jugoslovenske reprezentacije. Brzi kontranapad Austrijanaca, ali su samo dvojica u napadu. Pančev. Usamljen je bio Westerhaler. Jokanović se nešto ljutio na Novaka, što nije pokrio igrača za koga je zadužen. Završilo je ovo kornerom i udarac sa ugla za Westerhalera. Nepunih 9 minuta do kraja prvog poluvremena. Susret na stadionu Prater u Beču prati oko 11.000 gledalaca. Pančev. Devetka kod Austrijanaca je Herzog. Pančev, uz njega je bio Cak, Savićević. Savićević pravi pravu pometnju u redovima Austrijanaca. Vujačić. Lukić. Savićević. Pokušao je Lajner da organizuje napad, kontranapad jugoslovenske reprezentacije. Savićević. Pančev na lijevoj strani. Odlično tamo prema Lukiću. Prilika Savićević. 2-0. Nesporazum u austrijskoj odbrani. Savićević je to majstorski iskoristio. Jugoslavija vodi sa 2-0. 39. minut prvog poluvremena. Pogledajte kako se to sve dogodilo. Tamo je Cak nešto petljao sa loptom, poslužio Savićevića, nema tu ofsajda. Primio je loptu od austrijskog igrača, po drugi put naleve savladan. To što će se hvatati Austrijanci za glavu, to je njihov problem. Jugoslavija vodi sa 2-0.
možemo samo pozdraviti još i Šveđane. Jugoslavija dolazi na završnicu evropskog prvenstva iduće godine, naravno računajući splet svih okolnosti. Međutim, naši fudbaleri su to pravo izborili svojom igrom. Kogler. Na kraju još jednom da pitamo Sašu Vugdalića kako on vidi dosadašnji tok prvog poluvremena. Saša, izvoli. Ili da ispratimo ovaj napad. Baždarević, Mihajlović. Offside. Offside pozicija. Izvoli, Saša. Onako kako su i naši ptici sigurno željeli selektor Ivica Osim. Prvo, rezultat je tu, 2-0 vodi Jugoslavija, dakle nema bojazni da bi se to moglo okrenuti. Drugo, naši su uzeli na vrijeme igru, pogotovo u sredini terena. I znamo da smo tu najjači uvijek bili, baš što se tiče te igre. I mislim da su naši, ono što se vidi na terenu, jači su kao tim pojedinci, a drugo, da u ovom timu Austrije fali Kegljević, pored Hercega, koji je najopasniji igrač Austrije. Ja mislim da će ga Konstantin ubaciti drugo po vrijeme, ali isto tako sam siguran da će Ivica Osim reagirati i ubaciti Mijatović. A imamo i takvog majstora kao što je Savićević, pa možemo biti zadovoljni. Dejo zaista igra onako kako jedan majstor fudbala njegovih kvaliteta treba da igra. Lukić. Gager. Kogler. Gager. Sa brojem 2 Gager, sa brojem 5 u austrijskoj reprezentaciji Gager. Gager je isto debitant, iako ima 31 godinu. Inače je član Austrije iz Salzburga. Baždarević. Nema slabog mjesta u našoj reprezentaciji, svi pružaju maksimum. Mihajlović. Hadžibegić. Novak. Vrlo lijepo proigrano. Samo je Novak ponovo pokušao da se izbori za loptu, Savićević. Ogriz. Cak. Tamo je sada na lijevoj strani Westerhaler. Omerović je dobro procijenio. Ogriz se odlučio na udarac. Vujačić. Još minut do kraja prvog poluvremena. Jugoslavija vodi sa 2-0 golovima Lukića i Savičevića. Hadžibegić. Kogler. Thank you.
poslednji sekundi prvog poluvremena. Na prateru u Beču, Jugoslavija, Austrija 2-0. Savićević. Lukić je ostao da leži, dobio je udarac. Da li će moći da nastavi, to će odlučiti doktor Galetić i fizioterapeut Aranđelović. Tražio je da mu se ukaže pomoć. Uostalom, u ovim posljednjim trenucima prvog poluvremena i dobro je došao ovaj predah našim reprezentativcima koji su prvo poluvrijeme odigrali pošteno. Jedan ozbiljan odnos prema igri, vode sa 2-0, ali vidite po gestikulaciji Lukića izgleda da je dobio jak udarac u nogu, u članak. I vidjet ćemo šta će se sada dogoditi. Moguće je da će Lukić biti zamijenjen. Gledalci ga ispraćaju aplauzom. Lukić je postigao prvi gol za Jugoslaviju. Savićević je povisio na 2-0. Žao nam je da se ovo moglo i moralo ovako dogoditi. No, i doktor Galetić i Aranđelović čine sve da Lukića osposobe, a da li će ponovo ući u igru, to će se odlučiti na poluvremenu. Ovo su posljednji sekundi, semafor pokazuje da protiče već 48. minut. To znači italijanski sudija Pietro Dielia produžio je prvo poluvrijeme jer je bilo dosta prekida. Ostaje 2-0 za Jugoslaviju i posljednji trenuci prvog poluvremena. Dielia gleda na sat i kraj prvog poluvremena. Na prateru Jugoslavija je prvih 45 minuta riješila u svoju korist sa 2-0 golovima Lukića i Savićevića. Poštovani gledalci, možemo biti zadovoljni igrom naše reprezentacije u kojoj nema slabog mjesta, a možemo da žalimo što se to sad ovo dogodilo Lukiću, da zbog povrede dolazi u pitanje njegov nastup u drugom poluvremenu. Međutim, Lukić je postigao jedan gol, a Osim će na poluvremenu odlučiti zbog ove povrede da li će Lukić biti zamenjen. Ja mislim da on neće moći da nastavi, jer pogledajte, radi se o ozbiljnom udarcu i Osim će na poluvremenu reći koga će uvesti u igru, vjerovatno Mijatovića. No, sačekat ćemo o tom potom. Za 15 minuta ponovo ću se javiti. U završnici evropskog prvenstva u Švedskoj, a Osim je samo kratko odgovorio, sačekajte kraj utakmice pa ćemo onda više razgovarati. Naš selektor ima razloga da bude zadovoljan, međutim rezultat od 2-0 jeste sigurnost, ali bilo bi dobro, a naš tim je upravo i toliko moćan da može da postigne još koji gol. Jer ako je Danska ovdje lako pobjedila sa 3-0, jednom ovakvom ozbiljnom igrom,
naša reprezentacija može da postigne isto takav rezultat. Omerović. Pančev. Mijatović. Vrzmao se Pančev tamo da sačeka ovaj centar šut Mijatovića. Zanimljivo je da je Pančev debitovao 31. marta 1984. godine u Subotici na prijateljskoj utakmici sa Mađarskom kada je bilo 2-1. Zamijenio ga je Milko Đurovski. Na sljedeće tri utakmice dva puta je ulazio umjesto Vokrija. Škotska Jugoslavija, sjetite se onih neprijatnih 6-1, prijateljska utakmica, i Jugoslavija Bugarska 0-0. Ovaj susret sa Bugarima bio je u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. I ulazio je sa Luksemburgom, bilo je 1-0 za nas umjesto Zlatka Vujovića, a prvu cijelu utakmicu za reprezentaciju Pančev je odigrao 25. marta 1987. godine, upravo protiv Austrije u Banja Luci, kada je bilo 4-0, tada je Pančev postigao dva gola. A u Beogradu, kada je bilo 4-1, Pančev je postigao tri gola. Dakle, jedan igrač koji je Austrijancima dao najviše golova, to je upravo Zlatna kopačka Evrope. Sada je bilo bacanja i petardi u teren. To je upozorenje da se više ne čini. Ponovo se oglasio oficijalni spiker. I evo sada jedna prilika za našu reprezentaciju. Tamo je bilo igranja i... Nema govora, recimo, ofsajd poziciji, ali Dijelija je zaustavio igru. Vjerovatno u ovom trenutku ne bi mogao ni sam da objasni zašto. Ali uvažio je intervenciju pomoćnika, šta je tu je. Novi napad naše reprezentacije. Savićević. Sada po desnoj strani Mijatović. Prilika! I golman je zaustavio ovu neugodnu akciju. Naler je zadržao loptu. Savićević je odlično uputio loptu na desnu stranu. Mijatović je uletio u kazneni prostor. Međutim, lopta je ostala u rukama austrijskog golmana. I austrijski selektor priprema izmjenu sa brojem 15 Keglević, a izlazi Šteger. Hoće da pojača napad jer je Keglević dobar i na sredini terena, međutim opasan i u završnici. Dobra intervencija Omerovića. Nije do sada bio u situaciji da baš mora previše da se napreže, međutim Omerović smireno, sasvim dobro kontroliše sve u kaznenom prostoru i ono što je mogao da brani, on je to dobro uradio. Inače, stadion Prater u Beču je prekrasan objekat. Šteta što nema više gledalaca, ali kod austrijskih ljubitelja fudbala nema velikog interesovanja. A inače, Prater je prirodni i zabavni park koji se prostire na površini od 800 hektara između Dunava i Dunavskog kanala. U 15. vijeku bio je dvorski park, a javni tek od 18. vijeka. Bilo je tu držanja rukama. Savićević je išao prema kaznenom prostoru. U prvom poluvremenu briljantan. Postigao je drugi gol za našu reprezentaciju. Keglević ispred Savićevića. Mihajlović. I tamo je intervenisao Cak, odnosno Karger.
Jokanović, Vujačić, zatim Mihajlović, Mihajlović, slobodan udarac u korist austrijske reprezentacije. U drugom poluvremenu Austrijanci kao da najavljuju veću ofanzivu. Deseti minut igre u drugom poluvremenu, Jugoslavija vodi u Beču protiv Austrije sa 2-0. Rezultat iz prvog poluvremena, strijelci su bili Lukić i Savićević. Bekovski udarac. Taman lopta je otišla toliko daleko da igrači jedne i druge reprezentacije naprave mali predah. Oprezna igra naše reprezentacije i u drugom poluvremenu, čekaju se prave prilike. Savićević, Mijatović, Mijatović je odmoran, svjež, inače je u dobroj formi. Mijatović, slobodan udarac, dobro je procijenio Dijelija i sada je to neugodnost za austrijsku odbranu. Sa brojem 8 Arter, samo je Cak vukao Mijatovića, napravio je prekršaj. Moguće da je to bilo i u kaznenom prostoru, ali da se ne bavimo procjenama. Moć će Dijelija da nastavi, lopta ga je okrznula. Stao je neoprezno blizu, evo vidite, to je taj trenutak. Lopta je promijenila smjer upravo zbog toga što je pogodila glavnog sudiju. Sada je sve u redu. Uz aplauz Dijelija se vraća. Još jedan prekršaj, ovoga puta slobodan udarac u korist Austrijanaca. Da, da, to je ipak žuti karton za Milanića. Bilo je to uklizavanje i sada Milaniću je sudija dodijelio žuti karton.
sa istog mjesta odakle je malo prije izveden slobodan udarac, ponovo slobodan udarac za Austriju. Rezultat 2-0 za Jugoslaviju. Protiče 15. minut igre u drugom poluvremenu. Baždarević. Ivica Osim je u svakom pogledu nadmudrio svog kolegu Ditmara Konstantinija. Konstantini je juče vodio mladu austrijsku reprezentaciju protiv naše odgovarajuće selekcije. Mlada jugoslovenska reprezentacija je pobjedila sa 2-1 i to golom koji je bio postignut u posljednjoj minuti. Znaju da čuvaju loptu, individualno su jači, Savićević, Novak na desnoj strani. Vujačić se borio sa Westerhalerom. Međutim, sada je vidio da je Westerhaler snažan i brz igrač koga treba dobro čuvati, zatvarati mu put prema golu. Jokanović je organizovao napad. Mijatović. Baždarević. Sada se Baždarević ljuti, smatrajući da ga je austrijski igrač namjerno nagazio. Ne treba reagovati na ovakve situacije ako su i provokativne. Sve je u redu. Baždarević prihvata izvinjenje, slobodan udarac u korist jugoslovenske reprezentacije. Ponovo petarda, ali ne može se u kraj stati ovakvim navijačima. Na taj način oni žele da iskažu svoje zadovoljstvo. Mihajlović. Na pravom mjestu bio je austrijski golman Knaller, Wolfgang Knaller, kome je ovo drugi nastup u austrijskoj reprezentaciji. Ogriz, prati ga Jokanović. Na prateru Jugoslavije je postigla samo jednu pobjedu 58. godine kada je bilo 4-3. Darko Pančev večeras, bar u dosadašnjem toku, nije postigao gol, ali tjera austrijsku odbranu da se po dvojice ili trojice igrača nađu oko njega, da mu zatvaraju put, da ne dozvole da primi čak loptu. To je dobro, on na taj način razvlači odbrambene igrače. A u prvom poluvremenu vidjeli ste, Savićević je majstorski odigrao. To je bila kompjuterski tačna distribucija lopti. Ogriz. I to je bila možda i prva ozbiljnija intervencija Omerovića. Novak. Savićević. Hadži Begić.
Pančev. Mijatović. Baždarević. Savićević, Pančev, Savićević u punom naletu za ustavljanje i lopta pripada našim reprezentativcima. Aut za Novaka. Savićević, Pančev, žali se da je bio povučen za dres, Gager, Herzog, nije uspio Lajner. Kontranapad Jugoslavije preko Novaka i to će biti slobodan udarac. 25 godina sa vama, Robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Da su 61 dobili domaćini, da je 78 završeno remijem, 30 su dobili gosti, da je dosudio 40 penala i isključio 28 igrača. Pošto je kolega Saša Vugdalić i savezni fudbalski sudija, a Pietro Delia do sada zaista vidi sve, pa to je nevjerovatno kako sve svira, ništa mu ne promiče, sem u jednom trenutku kada je uvažio intervenciju svog pomoćnika. Saša, kako bi ti ocijenio suđenje? Da vidimo da li će Austrijanci samo završiti ovu akciju ili ne. Keglević, Ogriz. Lajner. Aut za Austrijance u visini našeg kaznenog prostora. Lajner. Herzog. Novak. Saša, izvoli.
Pa šta reći, najteže suci jednostavno, a Delija upravo sudi jednostavno i što smo videli u početku utakmice, on je prvo zaštitio igru, nije dao ni jednim drugim igračima da grubom igrom spriječe majstorstvo, a onda je opustio da se igra razvije, što je rezultiralo sa dva gola naše reprezentacije. Ono što je upada u oči je kako izuzetno do kraja maksimalno poštuje pravilo 12, pravilo nesportskoj igri, ne dozvoljava nikakvim nesportskim gestom da igrač dođe u prednost. I to je ono što se suđenju traži, mada moram da kažem, za vrijeme druženja sa njim na utakmici, prijateljskoj utakmici Gospoda Španija prije godinu dana u Ljubljani, on je rekao da izuzetno cijeni jugo suđenje, a posebno svakako Zorana Petrovića, i kaže da često puta pokušava da ga kopira. Dakle, i Delija cijeni naše sudije. Hvala, Saša. Hadži Begić pokazuje svojim suigračima da krenu naprijed i da treba igrati ofanzivnije. Međutim, ako se u ovoj igri traži rezultat, on je već postignut. Jugoslavija vodi sa 2-0. Sve što bude viška, dobrodošlo. Baždarević. Ako su Danci mislili da će ovdje biti iznenađenje, pa da oni naprave dobar posao, onda su se u toj računici prevarili. Bilo je naravno iznenađenja mnogo i u kvalifikacijama za prvenstvo svijeta i u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Veliko iznenađenje su upravo protiv Austrijanaca napravili igrači Farskih ostrova kada su pobjedili sa 1-0. Od tog fudbalskog šoka Austrijanci se nisu oporavili ni do dan danas. A sjetite se 67. godine, kada je Savezna Republika Njemačka savladala Albaniju na svom terenu sa 6-0, ali u gostima bilo je 0-0 i tada je Jugoslavija otišla na finalni turnir prvenstva Evrope u Rimu 68. godine. Može se reći da je 84. godine Kipar napravio iznenađenje igrajući na svom terenu sa Italijom 1-1. Prema tome u fudbalu je sve moguće, međutim kada se radi o jednoj ovakvoj utakmici koja odlučuje, onda je kvalitet apsolutno na strani naše reprezentacije. Mijatović. Mihajlović. Savićević. Sak ispred Savićevića, uvijek se priključuje tamo kada Kogler krene na Savićevića, onda je i Cak taj koji pokušava da zatvori igru, sada je uspio. A u prvom poluvremenu Savićević je driblinzima znao da ih nadmudri obojicu, stvarao slobodan prostor i paniku u odbrani austrijske reprezentacije. Još jedna izmjena u austrijskom timu. Sa brojem 13 igrač koji treba da uđe, to je Bauer. A iz igre treba da izađe Westerhaler. Bauer je igrao ovdje cijelu utakmicu protiv Danske. I evo ta najavljena izmjena. Sa brojem 13 u igru ulazi Bauer. Robne kuće Beograd. Trgovina koja misli na vas. Ogriz. Po učinku Ogriz bi vjerovatno bio zamijenjen, međutim on je ipak fudbalski autoritet koga ne želi da zamijeni selektor, novi selektor Konstantini. U kaznenom prostoru se našao i Jokanović. M.
Međutim, za Ogriza kažu da u posljednje vrijeme više voli da ode u koji kafić ili da sjedne sa svojim drugarima nego da ode na jedan ozbiljniji trening. Baždarević. Biće to žuti karton, samo da vidimo kome. Ispred Dijelije treba da dođe. Broj 5. Broj 5 to je Gager, član Bečkog Rapida, inače debitant. Da, da, Gager. Baždarević se žali na jak udarac koji je dobio od Gagera. Dijelija je to kaznio žutim kartonom. Inače treba reći da italijanski sudija striktno primenjuje pravila, a nije slučajno što je u prošlom prvenstvu Italije sudio tri posljednja derbija koja su odlučivala u samom vrhu tabele. Prema tome radi se o vrhunskom sudiji. On je izvjesno vrijeme bio kažnjen, odsustvovao je godinu dana sa međunarodne scene. Jer ako se sjećate one utakmice u Simferopolju finala omladinskih reprezentacija između Sovjetskog saveza i Jugoslavije, on je došao na tu utakmicu samo sat prije početka, a to UEFA nije tolerisala. Međutim, Dijelija je sada ponovo na međunarodnoj sceni. Hadži Begić sa 60 nastupa u dresu jugoslovenske reprezentacije, član Sošoa, Hercog. Moram reći za igrača sa brojem 4 u austrijskoj reprezentaciji, Lainera, kome je dodijeljena uloga da igra i na sredini terena i da se priključuje napadu, ali to čini vrlo nespretno. Baždarević ispred Keglevica, Mihajlović, Mijatović. Mijatović svjež, oran za igru u drugom poluvremenu. Savićević. Dejan Savićević zna sa ovakvih udaljenosti da postiže i golove. Evo takve prilike, da li će iskoristiti. Pogodio je Artnera, Savićević. Malo panike u austrijskoj odbrani. Ogriz, Artner, Lainer i dobra intervencija Omerovića, prilika, Hercog, ništa. Ostaje 2-0 za Jugoslaviju.
I ovo je bio i najozbiljniji napad i najzrelija prilika za austrijsku reprezentaciju. Vidite iz ove pozicije kada je Omerović napustio gol, Herzog je mogao da pogodi i mrežu. Ovamo vi to ne vidite, međutim Osim je skočio sa klupe, smatra da ovakva neopreznost u odbrani, kada je bilo 2-1, a da se dopusti Herzogu da šutira prema praznom golu, da je to jednostavno nedopustivo, međutim događa se i to, jer u dosadašnjem toku igre, posebno u prvom poluvremenu, naša selekcija je zaista taj dio igre i sve ovo u drugom poluvremenu odigrala krajnje odgovorno. Prema tome i jedna ovakva neopreznost koja je mogla da košta, ali moguća je. Skandiranje Jugoslavija. Ich glaube, dass dieses Spiel heute ganz friedlich ablaufen wird. Jetzt keine Zwischenfälle geben. Es wird 100%. Wir sind hier nicht gekommen zum Kämpfen. Wir sind nur Sport zum Schauen. Ovog igrača koga ste vidjeli, odnosno koga je režiser dugo držao na ekranu, Thomas Flogel, bivši reprezentativac, ali koji je duže vrijeme povređen, davao je jednu ocjenu igre. A u igri naše reprezentacije još jedna izmjena. Najavili su sa brojem 14 na idoskog, međutim to je Brnović. I Omerović siguran. Novak nije igrao loše, međutim selektor Osim želi da da šansu i Brnoviću. Prvi kontakt Brnovića sa loptom. Lajner. U drugom poluvremenu nešto bolja igra austrijske reprezentacije. Međutim, u taktičkom pogledu, načinu kako naša odbrana djeluje u drugom poluvremenu, sem u jednom trenutku kada je dozvoljeno Herzogu da dođe u šansu, sve funkcioniše dobro. Mijatović, odnosno Baždarević, Savićević, kao sjenka Kogleru Savićevića, prilika, stativa. Bilo je tu igranja i rukom, čini mi se, vidjet ćemo, Pančev. I lopta je završila u korneru. Dobra akcija jugoslovenske reprezentacije. Ostaje 2-0. Pogledajmo sada to još jednom. Ipak je golman spriječio ono najgore. Baždarević. Mijatović, Pančev. Još 6 minuta do kraja utakmice na Prateru u Beču.
Jugoslavia vodi protiv Austrije sa 2-0 i jugoslovenski tim je obezbjedio učešće na finalnom turniru prvenstva Evrope iduće godine u Švedskoj. Hadži Begić. Brnović. Prekršaj na Brnoviću. Golove za Jugoslaviju postigli su Lukić i Savićević i to u prvom poluvremenu. U posljednjem minutu prvog poluvremena Lukić je bio povređen pa je morao da napusti igru. Umjesto njega je u nastavku ušao Mijatović, a prije nekoliko minuta vidjeli ste umjesto Novaka sada igra Brnović. Prekršaj na Mijatoviću, sada se i on trudi, pa kako je zaustavljen na ovaj način. Siniša Mihajlović je poznat kao pravi topčija. Mihajlović, Savićević, trojica igrača čak ispred njega, ali je napravljen prekršaj. Tri i po minuta do kraja susreta. Mihajlović. Ostaje 2-0 za našu reprezentaciju. I sada da pitamo Sašu Vugdalića za jedan kratak završni komentar, odnosno ocjenu igre. Možemo što reći nego da je jugoslovenska reprezentacija odigrala iskusno, mudro, onoliko kako treba. Ivica Osim je postavio takvu igru, došlo se do rezultata koji vodi Jugoslaviju u Švedsku. I ono što da kaže, treba reći, Ivica Osim i igrači su svoje napravili na terenu. Sad ostaje na Fudbalskom savezu Jugoslavije i na našim političarima da oni nastave svoj posao jer UEFA prijeti. UEFA prijeti, to smo čuli i danas u Austrijskom savezu, da se može desiti da recimo eliminišu Jugoslaviju. Prema tome treba ipak prekinuti ono što se dešava bar kod nas recimo, a omogućiti ovim momcima što se bore na zelenom polju da to nastave i u Švedskoj. Imamo dobar fudbal koji može da nas reprezentuje, a zaista ovaj tim je zaslužio sve pohvale. Treba reći i to da reprezentativci žale i za jednim Bobanom i Jarnijem i Šukerom i Prosinečkim. No, šta je tu je, da ne ulazimo u detalje i ocjene toga. Fudbaleri su na terenu dokazali šta treba raditi i kako činiti. Oni su svojom igrom, svojim ponašanjem dokazali da pripadaju Evropi i onom najboljem što je u Evropi. Nepuna 2 minuta do kraja susreta, tako semafor pokazuje. Bilo je kraćih prekida i u drugom poluvremenu, a italijanski sudija će već dati do znanja hoće li produžiti i drugo poluvrijeme ili ne. Prvo je produžio za 3 minuta. Fauliran je Savićević.
da nije bilo onog poraza protiv Danske u Beogradu, što je bilo iznenađenje. Naš tim bi davno završio posao, ali eto, ispalo je da je u četvrtoj grupi do kraja bilo zanimljivo upravo zbog toga što su naši izgubili, da bi na kraju sve ovde u Beču završili kako treba. Vidjeli ste zadovoljstvo na klupi naše reprezentacije, gdje je stručni štab i rezervni igrači. Neprecizan udarac, ali dosta straha u austrijskoj odbrani. Savićević. Po semaforu već je istekao regularni tok i ovog časa je Dijelija čak napravio takav pokret kao da bi osvirao kraj, a vidite austrijskog selektora koji ne može biti zadovoljan, ali u drugom poluvremenu Austrijanci, mora se priznati, odigrali su dobro. Skandiranje Jugoslavija, Jugoslavija, sada je to već onaj posljednji trenutak meča. Gledaoci, njih oko 11.000, a među njima više od 8.000 naših radnika privremeno zaposlenih u Austriji i Njemačkoj, na taj način iskazuju svoje zadovoljstvo. Reprezentativci su se odužili dobrom igrom. Nije bilo provokacija, što je dobro. Bilo je mnogo toga najavljivanog, šta će biti, šta će se dogoditi. Domaćin je preduzeo sve da protekne u najboljem redu. Na organizaciji im treba odati priznanje. Što se igre tiče, priznanje našoj reprezentaciji. Austrijskim fudbalerima, bez obzira što su na momente igrali oštro, svejedno nisu bili onako provokativni ili preoštri kao što se to predviđalo u nekim komentarima. Kager, Mijatović, svi očekuju posljednji znak, pa i selektor Ivica Osim. Čestitke našim fudbalerima. Pobjeda u Beču. 2-0. Strijelci, Lukić i Savićević. Ivica Osim. Jugoslaviju odveo na svjetsko prvenstvo u Italiji. Sada vodi reprezentaciju Jugoslavije u završnicu evropskog prvenstva iduće godine u Švedskoj. Želimo našim plavim momcima kako će se razvijati sve okolnosti, ali su oni igrom na terenu to pravo iskorili. Bilo bi nepošteno, bez obzira kakva će politika biti u igri, da oni odu u Švedsku i da pokažu da su u evropskom fudbalu onaj krem, onaj kvalitet koji će igrati i značajnu ulogu. Još jednom, bravo plavi momci, pobjeda protiv Austrije u jednoj sigurnoj igri, u timu u kome nije bilo slabog mjesta. Pančev, evo vidite, koji je ujedno i najbolji strijelac sa 10 postignutih golova u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope. Dakle, naši momci priredili su nam zadovoljstvo, a i sami mogu da budu zadovoljni svojim učinkom. Čestitke Ivici Osimu, koji je po 49. put vodio jugoslovensku reprezentaciju, postigao uspjeh i u svakom slučaju ovo je pobjeda jugoslovenskog fudbala, jedne reprezentacije koja je sve gradila na svom kvalitetu. Prema tome, da ne bih mnogo dužio, poštovani gledalci, uživajte i vi u ovom zadovoljstvu koje su nam večeras priredili naši fudbaleri pobjedom na Prateru u Beču protiv Austrije sa 2-0 golovima Lukića i Savićevića. Želim vam laku noć.